Dok stranke analiziraju rezultate, zbrajaju se i neregularnosti u izbornom danu. Zakašnjeli pravilnici, aktivnosti Centralne izborne komisije, nedovoljno jasne instrukcije na pojedinim biračkim mjestima doveli su do incidentnih situacija među posmatračima. Zbog toga opozicione partije u Doboju najavljuju zahtjev CIK-u za ponovno održavanje izbora u tom gradu. Ipak, ono po čemu će ovi izbori ostati presedan, hiljadama, ako ne i desetinama hiljada građana uskraćeno je ustavno pravo da glasaju. Gotovo 35.000 COVID pozitivnih BH građana na izborni dan, a samo nešto više od 5.300 koji su uspjeli da se registruju uz više puta mijenjane uslove CIK-a. I do svih registrovanih opet mobilni COVID timovi nisu stigli. I hiljade sumnjivih kontakata koji su izborni dan proveli u izolaciji. U koaliciji pod lupom ne smiju ni da procijene koliko je često u izbornom danu pogažena ili pregažena demokratija i prekršeno ustavom zagarantovano pravo. Jedan jedini glas ako se nekom oduzme, to je neprihvatljivo, a kamoli ako govorimo o stotinama, hiljadima ili potencijalno desetinama hiljada glasova, koje mogu i uticati na izborni rezultat, to je neminovno. Između krađe glasa i onemogućavanja glasa je tanka linija. Osmomjesečne pandemije izborna administracija kao da je postala svjesna tek koji dan uoči izbora. U lokalnim komisijama opravdanje traže i u često mijenjanom pravilniku CIK-a. Posljednji put samo 4 dana prije izbornog. U CIK-u, međutim, i ne trepnuvši, kažu kako su proaktivno djelovali. Bili smo jako proaktivni, bili smo onemogućeni da uradimo bilo što drugo u odnosu na ono kako smo propisali, kako smo uradili. Proaktivni CIK mjesece potrošio je i za sprečavanje takozvane krađe identiteta i malverzacija u glasanju poštom. Birači koji decenijama čak na kratko vrijeme nisu mijenjali prebivalište, ostajali su bez prava glasa jer su registrovani primjera radi u Austriji, a do onih koji u Austriji ili Grčkoj zaista žive, izborni materijal nikada nije stigao. To je zaista paradoksalno da u 21. vijeku zbog tehničkih propusta neko ne može da ostvari svoje ustavno pravo. Tek 20-ak je takvih osoba, tvrde u CIK-u, koji je izborni materijal van granica BiH distribuisao sa više sedmičnim zakašnjenjem. A samo u pokrajini Tirol takvih je 100 Srba. U cijeloj Austriji oko 1000. Oglušila se Centralna komisija i na brojne apele kako se na skučenim biračkim mjestima neće moći ispoštovati zaštitne mjere fizičke distance i beskonačan broj registrovanih posmatrača. Teret problema prebacila je lokalnoj administraciji. Kulminiralo je u Doboju u jutarnjim časovima. Sada ista komisija traži krivca. Uputili smo dakle gradskom izbornom povjerenstvu zahtjev za dostavom imena svih promatrača po terminima kako su dolazili. Kroz lupu su bilježili posmatrače već tradicionalne nepravilnosti na oko 150 biračkih mjesta. Fotografisanje glasačkog listića, glasanje bez validnog identifikacionog dokumenta, porodično glasanje, pokušaj pritiska na birača otvorene vreće koje pristižu u opštinske komisije. Ako nakon dodatnih analiza utvrde da su manipulacije bile ciljane, ne isključuju ni zahtjev za ponovljeno brojanje glasova na spornim biračkim mjestima. To je zaista jedna onako situacija koja se ponavlja od izbora do izbora. Posebno recimo je problematično to sa spiskovima koji nisu zaista ažurirani. To nije nuklearna fizika, to su stvari jednostavne, saradnja Centralne izborne komisije sa odgovarajućim uredima i sa CIPS-om. Ažuriranje spiskova, adekvatna obuka biračkih odbora, u eri digitalizacije mnogo brži i efikasniji rezultati, samo su dio potreba za unapređenje izbornog ciklusa, jasan je profesor Simović, i naravno izmjene izbornog zakona.